Narodni poslanik i visoki funkcioner SPS-a Novica Tončev začuđen je vešću da je Dragan Marković Palma, lider Jedinstvene Srbije, mimo znanja Ivice Dačića i SPS-a predložio raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Ne odlučuje o vanrednim parlamentarnim izborima Palma, nego Vučić i Dačić i Jasan je Tončev. Lider surduličkih socijalista poručio je u izjavi za Kurir da ideja Palme o raspisivanju vanrednih parlamentarnih izbora otvara brojna pitanja i dileme vezane za koalicijonu saradnju SPS-a i Jedinstvene Srbije. Dragan Marković Palma izjavio je da se u vezi sa raspisivanjem vanrednih parlamentarnih izbora nije konsultovao sa koalicijonim partnerima u SPS-u, ali da niko pa ni Ivica Dačić ne treba da bude ljut zbog toga. Glavni odbor Socijalističke partije Srbije je na sednici predsjedništva stranke jednoglasno prihvatio stav predsjednika partije Ivice Dačića da zajednički kandidat za predsjednika Republike Srbije bude Aleksandar Vučić, a mi ćemo se na lokalu kao i do sada ponašati u skladu sa odlukama centrale, rekao je Zoran Antić, predsjednik gradskog odbora SPS-a, na 9. sednici 9. saziva gradske organizacije SPS-a u proširenom sastavu. Dačić je prema Antićevim rečima o konsultaciji sa predsjednicima organizacija na opštinskom, gradskom, okružnom i pokrajinskom nivou na sednici predsjedništva SPS-a u decembru predloži da je jedna od mogućih varijanti sa kojim bi SPS izašla na predsjedničke izbore podrška zajedničkom političkom kandidatu i da je to racionalan politički čin koji omogućava dalje bistvovanje SPS-a na političkoj sceni. Kao drugoplasirana politička stranka na poslednjim lokalnim izborima sa 10.000 glasova, SPS je respektibilan politički faktor. To je prepoznao i predsjednik SNS-a Aleksandar Vučić, kazao je Antić. On je napomenuo da su članovi predsjedništva SPS-a razumljeni stav predsjednika Dačića i da su shvatili da takva politika u narednom periodu doprinosi stabilizaciji političkih prilika, miru i razvoju zemlje. U Vranju je održan sastanak sa potencijalnim ponuđačima za završetak izgradnje hiruškog bloka, kome su pored gradonačelnika dr. Slobodana Milenkovića i gradskog većnika Miroljuba Stankovića prisustvovali predstavnici Ministarstva finansija, Kancelarije za evropske integracije i evropskog progresa. Prioritet je da ovaj objekat od izuzetne važnosti stavimo u funkciju i u tom smislu lokalna samouprava već ispunjava preuzete obaveze za završetak spoljnih infrastrukturnih radova i uređenje platoa, rekao je gradonačelnik dr. Milenković. O značaju završetka hiruškog bloka govorio je vršilac dužnosti direktora zdravstvenog centra dr. Dragan Veličković. Do sada je na objektu površine 6500 kvadrata okončano 65% radova. Rok za potpisivanje ugovora sa najpovoljnijim izvođačem je 6. jun. Nakon sastanka zainteresovani ponuđači su obišli zgradu hiruškog bloka. Trebalo je da u nedelju u Lebanu protiv Radana odigramo generalnu probu pred početak prolećnog dela prvenstva. Međutim, Lebančani su ispali nekorektni i hoće da taj meč igramo na pomoćnom terenu. Nisam prihvatio i odmah sam mu našli zamenu u drugom protivniku, kaže trener Vranjskog Dinama Dragan Antić u izjavi za Info Vranjske. Dinamo će kao generalnu probu pred početak prolećnog dela prvenstva Prve lige Srbije u fudbalu odigrati meč protiv Vlasine u ponedeljak 27. februara u Vlasotincu. To će biti naš poslednji susret pred početak prvenstva 5. marta. Do sada smo odigrali ukupno 9 kontrolnih utakmica, ostvarili smo 3 pobjede, 2 remije i doživjeli 4 poraza. Ukupno smo licencirali 25 fudbalera, od kojih su trojica golmani. Imam dobar tim i ostvarit ćemo cilj da na kraju sezone budemo plasirani među 8 najboljih na tabeli, navodi trener Dinama Antić.